Rock band Kulturni centar u saradnji sa Horom Filozofskog fakulteta održao je u Kulturnom centru Pale koncert na temu Ljubav ili prije nego što pomislim na smrt. Vokal i autor pjesama Kulturnog centra Želimir Vukašinović istakao je da je koncert za ovu rock grupu uobičajen i jubilaran, te da je ovo 7. godina postojanja benda. Ovaj koncert večeras je na neki način za Kulturni centar i uobičajen, skoro jubilaran. Jel? Ovo je neka 7. godina u kojoj mi zajedno radimo. I večeras tematski je posvećen ljubavi. Ne u nekom, mnogo je tih koncerata, u stvari inače, koji se kreću oko te teme, a vjerovatno u istoriji najbitnije dvije teme jesu teme ljubavi i slobode. Mi, međutim, kroz ljubav pokušavamo da živimo. Tako da ovo nije neka sentimentalna, neki sentimentalni projekt, nego u stvari jedan osjećaj da je u stvari tema ljubavi jedno mjesto gdje se razrješava naša lična pa i kolektivna istorija. U to ime smo i pozvali večeras da nam pomogne hor Filozofskog fakulteta. Mi smo radili najbolje što smo mogli i nije mala stvar i meni je zaista prijatan osjećaj. Ne znam ni da li sam mislio da ću u životu imati neka tu priliku da oko nekih svojih pjesama učestvuje 20-25 ljudi će večeras biti na bini. Jeste zadovoljstvo, jeste realni rad, a što je najbitnije, čisti su porivi. Na koncu, tema ljubavi jeste tema i poezije. Ako je ovo povezano sa muzikom i negdje rock'n'rollom, a evo i horom, kao čistim glasom, onda to jeste i onaj glas koji, bez obzira koliko da znači u nekoj glomaznoj istoriji, nama lično znači, to je jedan distorzirani glas, glas poezije, distorzirani glas koji odbija u vremenu da začuti. Mi smo pripremili repertoar večeras od 19 pjesama i tu će biti nekih 5 obrada, tako da je to neki pomak u odnosu na ono što smo ranije radili. Izdvojili smo ove pjesme jer nam tematski odgovaraju u odnosu na ovo što sam već rekao. Tako da nećemo svirati sve što inače sviramo, bit će tematski orijentisano i sa 5 nekih obrada, nekih pjesama koje su nam drage, ali to nisu reinterpretacije tih pjesama, to je način na koji ih mi čujemo. Tako da tu postoje neki standardi, kao na primjer Ana, jel, koju smo toliko puta čuli, ali čini se da je mi bitno izvodimo na drugi način, prevashodno kao jednu pomalo tužnu pjesmu. Dirigent Hora Filozofskog fakulteta Jovana Čamur istakla je da je saradnja Filozofskog hora i Kulturnog centra proistekla iz dugogodišnjeg poznanstva sa članovima rock grupe. Večerašnji nastup vezan je za saradnju sa bendom Kulturni centar. Ja i Miloš, lead gitarista benda, se već dugo godina znamo. Imali smo više zajedničkih projekata i na naše veliko zadovoljstvo pozvani smo da budemo gosti na njihovom večerašnjem solističkom koncertu. Neki posljednji blok pjesama zajedno smo odradili i obradili, što je bilo izuzetno veliko zadovoljstvo. Ovo je neki, kako bih rekla, to je popularni žanr, nešto što se sluša, nešto što je progresivno i moderno. Obično horove vezuju za neki klasični repertoar koji je vezan za neke sad određene ciljane događaje, ali ovo večeras je bilo zaista zadovoljstvo raditi ovakve pjesme. Ja mislim da će publika uživati jer smo mi uživali i uživamo. To je sasvim jedno novo iskustvo, saradnja sa bendom, sa električnim zvukom, sa horom. Bilo je zaista zanimljivo. Nadam se da će i publika uživati. Nekoliko pjesama je popularnog žanra što se mnogo sluša i što je progresivno i moderno. Thank you.
Puto slave i bogatstva, puto trona, od uvijek je bio isti, od iskona, put do pakla i ponora, put do sloma, od uvijek je bio isti. Šta nas čeka, dan šta nosi, svako jutro ostavi nam tam ko si. Doma prošlo i buduće priča ista, sve što si ja i ne moram.